Pripadnici SIPA po naredbi tužilaštva Bosne i Hercegovine radi na prikupljanju dokumentacije u slučaju kupovine dionica Bosnalijeka. Državna agencija za istrage i zaštitu postupa po nalogu tužilaštva, a to se odnosi na prikupljanje dokumentacije od više pravnih osoba na području kantona Sarajevo. Realizacija naredbi je u toku i to ne mora značiti da se u ovom trenutku dešavaju pretresi u Bosnalijeku. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine izdalo je naredbu prema SIPI i Finansijskoj policiji Federacije Bosne i Hercegovine da na više adresa privrednih subjekata koji su bili uključeni u trgovinu dionicama kompanije Bosnalijek tokom protekle 2013. godine preuzmu dokumentaciju o trgovanju dionicama radi utvrđivanja eventualnih nezakonitosti. U istrazi koja se vodi u ovoj fazi još niko nije osumnjičen, istraga se vodi protiv NN počinioca. U okviru ovih aktivnosti nisu zatraženi pretresi niti lišenja slobode.